Pozdrav svima, dragi moji, pozdravljam vas sve u ime našeg spasitelja i gospoda Isusa Hrista. Ja ovom prilikom želim s vama podeliti pa misli što se tiče susreta ljudi sa Isusom iz Kurana i naravno nekih drugih religioznih ili naučnih istraživanja, odnosno zapisa. Sve češće i češće čujemo te informacije kako su ljudi tražili nešto Bogu, Boga ili kao veru u Boga. Hteli su da čuju šta to Muhammed ili neki naučnici govore o Bogu i kažu da su iz tih knjiga oni upoznali Isusa. I najčešće što se čuje zadnje vreme jeste kako su ljudi čitajući Kur'an uzverovali u Isusa i kako je taj isti Isus i u Kur'anu i u Bibliji. I odmah moram da vam kažem na startu da je to totalno pogrešno. Na prvom mjestu što se u Kur'anu čak dodatno pominju neke stvari koje apsolutno nisu potvrđene Duhom Svetim, da je Isus činio bilo kakva čuda pre nego što je oficijalno krenuo u službu. A to je potvrdio na svadbi u Kani Galilejskoj kada je Marija, mati njegova, rekla mu da ovi nemaju vina. Što je naravno značilo da je htjela da ga potakne da on nešto učini. Međutim, on je njoj odgovorio ženo. On je rekao majko, nego ženo. Šta ja imam s tobom? Moje vreme još nije došlo. Znači, htio reći da vreme njegove službe tek treba da krene, ali da još nije oficijelno krenulo. Kada bi tako bilo da se zaista može uzverovati u Boga, to jest, odnosno u Isusa, iz bilo koje knjige, iz bilo kog drugog izvora, osim iz Biblije, onda bi Biblija bila totalno nepotrebna. Bog je mogao iz bilo kog izvora da progovori ljudima, iz večernjih novosti, iz nekih sramotnih novina i tako dalje i tako dalje, iz neke bajke, tako da bi reč Božja bila totalno nepotrebna. Oni koji veruju Gospoda Isusa Hrista i koji su Bogom obdareni da razumeju reč Božju, shvatit će odmah na samom startu da je to čista prevara i da nema druge objave pisane od Boga osim Biblije. Jer Biblija jeste jedan skup spisa ili knjiga u kojima Bog poručuje svoju poruku o sebi ljudima koji ga veruju. U drugim knjigama vi možete naći zapise o Isusu. Mnogi pisci su pisali mnoge stvari o Isusu. Pa čak i ona knjiga o Da Vinci, ili kako smo i pravili onaj film Da Vincijev kod i tako dalje, su ljudi koji su spominjali Isusa. Ali u nekom pogrešnom kontekstu. U Kur'anu također piše o Isusu, informativno, da je on bio, da je tu, da je on bio od Marije sin i tako dalje i tako dalje. Ali ljudi moji, to vam je kao jedna reklama za nekoga, da je negdje bio, da je postojao. Ali upoznati nekoga ko on jeste i stupiti sa njim u kontakt, imati komunikaciju, ne možete iz bilo kojeg dokumenta, nego samo iz onoga gdje je Bog lično sebe predstavio i gdje Bog govori ljudima kroz tu reč duhom svojim kao da je tu fizički prisutan. Zato ljudi danas govore, pa i ja vjerujem u Isusa. Islamska, recimo, vjeroispovijest govori, pa i mi vjerujemo i poštujemo Isusa. Ali Bog u Starom Zavetu i u Novom Zavetu
sebe nudi ljudima da ga ljudi upoznaju. Ko je on? Kakav je on? U drugim knjigama nećete to naći. Jer Bog sebe nije objavljivao nevernim ljudima koji ga ne veruju. Svoju poruku je uvek davao onima koji ga veruju. Mojsiju, prorocima, evanđelistima, znači apostolima i tako dalje. Znači, Bibliju nisu pisali neverni ljudi. Proroci nisu bili neverni ljudi, nego oni koji su verovali, koji su proživljavali život i zajedništvo sa Bogom. I zato je, dragi moji, jako bitno da razlikujete da informacije koje ljudi dobijaju iz druge knjiga o Isusu mogu biti i tačne i netačne, ali su ipak informacije o njemu. Ali to nije njegova reč. Njegova reč jeste Sveto pismo. I ako želite da upoznate Boga, želite da doživite njegovu reč, da vam Bog govori kroz nju, da Bog govori vašem srcu, da Bog obnovi vaš pokvareni um, da Bog oživi vaše mrtvo telo koje je bilo mrtvo u gresima, jer je živelo u telesnim željama, da ga oživi i da bude telo koje će biti živa žrtva na Bogu volju, odnosno da bude kao što piše u Rimanima poslanici 12. glava, dajte vaša telesa u živu žrtvu ugodnu Bogu. Znači, svesna služba sada u telu Bogu, čiju volju nisi ni znao, nisi je želeo ispunjavati dok si bio bez Boga. Dakle, svaka druga knjiga te može zainteresovati za Boga, ali da ti Bog progovori i da ga poveruješ, možeš samo kroz njegovu reč, a to je Biblija ili Sveto pismo, kako ljudi kažu. Zašto je to bitno? U Mojsijevim knjigama piše, Bog kaže Mojsiju, da njegovim zapovestima i uredbama niko ništa ne sme dodavati niti oduzimati. Također u knjizi Otkrivenja, koja je zadnja knjiga u Svetome pismu, također Gospod Isus isto kaže tu da niko ne treba dodavati toj reči proroštva niti oduzimati. U suprotnom, ljudi će imati probleme. I ono što je jako bitno, Bog koji se javio u telu i imao je na ovome svetu ime Ješua, koje znači spasitelj, ili na grčkom Jezus, odakle je došla naša reč Isus, to jest ime, nama to zvuči kao ime. Ali okej, mi trebamo shvatiti i vidjeti šta je Gospod Isus rekao. Onaj koji hoće vršiti volju Božiju, piše u Evanđelju po Jovanu, taj će razumeti da li su ove reči od Boga koje Isus govori u telu ili nisu. Znači, onaj koji hoće vršiti volju Božiju, a volja Božija je također u Evanđelju po Jovanu napisana, da volja Božija jeste da ljudi veruju u Isusa Hrista koji je poslan od Oca da bude, znači, ostvareno proročanstvo koje je zapisano, da će taj Bog koji je bio izraelskom narodu kao otac, da će se javiti ovoga puta kao sin. I to ispunjenje se desilo upravo u Gospodu Isusu Hristu. Što je još bitno za ovo naše druženje i ovaj naš kratki video jeste da je Sveto pismo vodio Duh Sveti. On je vodio pisanje Svetoga pisma, nadahnuo ljude da pišu ono što treba da pišu, jer je Gospod Isus i to najavio da je Duh Sveti u ulozi utešitelja, koji jeste sami Bog, također, koji će podsjetiti učenike na sve ono što je Isus učio i činio, da bi to zapisali. I Evanđelje po Jovanu također govori da ima puno toga što je Isus učinio, ali nije sve zapisano.
Jer kad bi sve trebalo da bude pisano, ne bi stalo ni u sve knjige sveta. Ali kaže, ovo što je zapisano, zapisano je sa ciljem i namerom da ljudi veruju da je Isus Sin Boži. I to nije samo titula kao drugorazredna ličnost, nego je to samo utelovljenje Boga. Jer proročanstvo Izaije 9. glava 6. stih kaže da nam se dete dalo, sin nam se rodi, kojemu je ime, to je s kojem će mu vlast biti na ramenu i ime će mu biti divni, savjetnik, Bog silni, Otac večni, knjez mira. Što ga, dragi moji, Kuran, niti bilo koja druga knjiga, ne govori te reči i to ne vodi Duh Sveti. Zato ljudi koji provode čitanje mnogih knjiga, da bi nešto saznali, bili, ne znam kako, oduševljeni, da bi se hranili svoju gladnu dušu, oni provode vreme bez veze, jer jedina knjiga na svetu koja može zadovoljiti tvoju dušu i potrebu i tvoje želje jeste Sveto pismo, odnosno reč živoga Boga. I naravno, ono što je ključno, Gospod Isus je rekao ovako, da njegove reči su bitne koje je on govorio. I ako neko hoće da živi večno, da ima večni život, to možeš da postigneš samo na jedan način. Kaže Gospod Isus u Evanđelju po Jovanu opet, zaista, zaista vam kažem, ko moju reč sluša i veruje onome koji je mene poslao, on ima život večni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. Dakle, dragi moji, reči koje je Gospod Isus govorio, on je, malo pre sam i rekao, jesu reči Božije. Sami Bog je bio u telu i govori ljudima. I zato te reči se ne mogu usporediti sa bilo kojom drugom knjigom o kojoj izveštaji postoje o Isusu. Neki su ljudi pretvorili Bibliju u izveštaj i čitaju je kao da je ona izveštaj o Bogu i ne doživljavaju je kao reč živoga Boga. I zato se razočaraju vrlo brzo u svoju veru, jer su samo poverovali u informaciju da je Isus neko i nešto. Ali upoznati ga, komunicirati sa njim, da on živi u tebi, je sasvim jedna druga dimenzija. Toliko od mene, dragi moji, pozdrav svima.